Državni sekretar Ministarstva zdravlja dr. Mirsad Đerlek tokom obilaska opšte bolnice Pirot istakao je da se uverio da opšta bolnica ima sva neophodna sredstva za lečenje COVID pacijenata i zahvalio se svim zdravstvenim radnicima na angažovanju u posljednjih 20 meseci koliko traje epidemija. Srbija ima dovoljno sredstava za borbu protiv koronavirusa. Najteži zadatak biće prekinuti lanac širenja zaraze. Propustili smo šansu tokom leta za povećanje obuhvata vakcinacijom, ističe Đerlek. Tako da sam se danas ovde uverio lično, pitao i direktora i načelnika COVID centra da ljudi imaju sve ono što im treba da leče COVID pacijente. I naš zadatak će biti da povećamo broj ljudi koji će se imunizovati na teritoriji Republike Srbije. Pirot je odradio dosta dobro svoj posao i otišao preko 53-54%, što je za svaku pohvalu. To se direktno odražava na broj pacijenata koji se primaju, odnosno hospitalizuju, pa i na broj ljudi koji gube živote, tako da u ovom regionu imamo dosta dobre rezultate. Tema posete bilo je i uvođenje COVID propusnica, o čemu je razgovarao sa zamenikom gradonačelnika Milošem Colićem i načelnikom odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost i inspekcijske poslove Bojanom Pešićem. Cilj uvođenja COVID propusnica, koje nisu novine u svetu, nije da sprovode kaznenu politiku, ali je dobar metod za stavljanje epidemije pod kontrolu. Zato bih zamolio sve ljude da pre svega poštuju važeće epidemijske mere i ono što je posebno bitno, Ministarstvo zdravlja je uvek zagovaralo restriktivnije mere i brže uspostavljanje kontrole nad epidemijom, jer smo hteli da na taj način dobijemo vreme da bi mogli da se poveća broj vakcinisanih ljudi. U opštoj bolnici Pirot, koja od 3. septembra ponovo radi u COVID sistemu, aktivirane su 3 COVID jedinice sa 66 ležajeva. U smeni rade po 4 lekara i 3 medicinske sestre, izjavio je dr. Goran Petrović, direktor opšte bolnice. Mogu da kažem da su naše kolege ipak položile još jedan ispit, pored svih ispita koje su za ovih godinu i po dana polagali i zaista pokazali i šta je Hipokrat i šta je naš posao i koliko je odgovoran i koliko je bitno spasiti ljudski život. Evo danas ovde u opštoj bolnici u Pirotu podatak od 78% vakcinisanih ljudi i još 10% ljudi koji su preboleli COVID je znak da se u Srbiji zdravstveni radnici ipak položili ispit kada je u pitanju vakcinacija. U opštoj bolnici u posljednjih mjesec dana, koliko je Pirot u vrhu 4. epidemijskog talasa, hospitalizovano je u prosjeku 50 pacijenata koji se leče od COVID-a.